Ne može u noći hvatati ovo puno, znaš. Sretno. Krenimo ljudi, vatimo.
svoga stijeka, Bog preuzima inicijativu, dolazi. Osobno zahvaća našu bolu. Pred našim očima pružio je svijetu ruku kad nam je dao sina. On to ponovo čini. Nešto se beskrajno veliko dogodilo. Usred noći i leda. Rodio se Krist, rodio se Isus. Ime mu znači spas. Thank you.
a vidim zvijezde, sjaju. Isus se rodio, tu je, vidim ga. Dva se čovjeka ruku na ledu, led se topi, bili su neprijatelji. Isus se rodio. Osjećam ga blizu, u jednoj obitelji su dvojni. Ubiti ne, još ne rođeno djete, ali rodili su ga, sada imaju sina. Isus se rodio. Očito da je tu, čovjek je bio napušten, susjed je došao k njemu i skratio mu vrijeme. Isus se rodio. Među nama, bolesnici naše župe sjedinu svoju patnju s Isusom da se nastavi spasavanje. Rađa se Isus. Prepoznali smo ga u našem darivanju obuće za siromaha, u našoj milostinji za glade, u svakom dobrom dijelu. Rađa se Isus, rodio se, ljudi tu je. I rađa se u dubini duše koja se bori s nevjerom, u nadi naših iščekivanja, u svakom srcu koje ljubi, u svakoj ruci što se otvara dobroti, u svakom praštanju. Da, tu je, rodio se i rađa se u nama i pod nama. Noć je postala dan, zato smo radosni. Na plećima njegovim vlast je i nazvan imenom.
savjetni čudesni, Bog silni, Otac vječni, Knez mira. Da poraste vlast i mir bez kraja na prijestolju Davidovi u kraljestvu njegovu, te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti od sada pa do dovijeka. Prvržena ljubav Gospodnja nad vojskama to će učiniti. Riječ je Gospodnja.
spasitelj Krist Gospodin. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinjeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis svaki u svoj grad, tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeju, u grad Davidov koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručicom Marijom koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršili joj se vrijeme da rodi i porodi sina svoga prvorođenca, pove ga i položi u jasle, jer za njih ne bijaše mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri pod velim nebom čuvahu noćnu stražu kod svojih stada, anđeo im Gospodnji pristupi, slava im Gospodnja obasja, silno se prestrašiše, no anđeo im reče: ne bojte se, evo javljam vam blagu vijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Krist Gospodin. I evo vam znaka. Naći ćete novorođenče povijenog gdje leže u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći: slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Riječ je Gospodnja. Izaija prorok, Evanđelje po Luki i poslanica svetog Pavla apostola Titu govori nam o ljubavi Božjoj, veseloj vijesti, Emanuelu, s nama, Bogu, novorođenom kraju, savjetni, čudesni, Bog silni, Otac vječni krest mira, koji nam se očitovalo, evo, u ovoj noći mi slavimo njegov rođendan. Spasitelj Kriste Gospodin rodio i Davidovu kralju, novoj rođenče povijeno gdje leži u jaslama. Ovo je, braćo i sestre, Božić, kada ga slavimo veličanstveno u našoj lijepoj domovini. Slavimo ga prvi puta javno preko sredstava društvenog priopćavanja, kako se ta sredstva zovu, radio, televizije i novine. Društveni tisak je ove godine prvi puta zabilježio i oglasio, a noćas i televizija prenosila emisiju iz Betlehema. Ja sam bio samo na trenutke vidjeti. U 11 sati, manje kvarat, 10 je počelo to i to je teklo, ne znam, pristupa. Misu koju prevodi također će televizija zabilježiti, jer je to izvanredan događaj u katedrali koja se obnavlja, govori se večeras ponoćnica. Ponoćnica se govori u svim crkvama gdje god ima vjernika i rekoh, kada sam bio mali, onda smo bili to svečano slavili. I nismo imali straha, ni od koga. Znali smo da smo kršćani i u tom kršćanskom, kako jedan reče u Splitu, ja sam Hrvat i među Hrvatima, mi uopće to nismo imali problema slaviti. Ja sam u Bosni rođen i mi smo onda čestili boraviti. Svečano u svojoj obitelji, molite, molite i Bog će vam biti snaga, ili kako Fabijan pjeva u njim pjesmama, već to znate i rapci već to dobro čuju. Bog voli svoje Hrvate, Bog
Gospod, Međugorje, tako dalje, ide Bakra i tako dalje. Nećemo to sad ponavljati, a vi ćete to bolje čuti. Znači, neko... Hvalite da ne bavim se ne, sve kakav je Boga i ne vidimo da je Boga gospodina Isusa Krista, jer ima... Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Kriste, ti se
rekao svojim apostolima, mirom ostavljam, mirom svoj dajem, molimo ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živeš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. I taj mir u ovoj božnoj noći pružimo jedni drugima. Oh,
i okitili i uredili crkvu, pa njima osobito hvala. A također zahvaljujemo i svima onima koji su doprinijeli da to još bude veličanstvenije. Tu ima čitavi niz od ovih malih koji su skupljali mahovinu, od ovih koji su pravili bore i tako dalje, sve to predu, nemoguće to se nabrojiti. Ali svima hvala i sretan blagoslovljen Božić. I moram, kad čestitamo, izraziti radost, ali jednu tugu. Lijepo vidjeti koliko vas je bilo na pričesti. A vi muški, Bože daj da se iduće godine u što većem broju pričestite i ispovjedite. To nije napad, nego preporuka i Boži blagoslov na vas zazivamo. Pa eto, neka nas svi prati Boži blagoslov, vjevanje, pjesme, radujte se narodi, a prikažimo Gospodinu upravo baš sebe. Neka nas prati Boži blagoslov upravo baš po Božjoj noći, koji je predviđen kao posebni blagoslov. Evo, poslušajte, a vi odgovorite na svaki ovu molitvu sa riječju Amen. Gospodin s vama i duhom tvojim. Predobri Bog raširio tmine svijeta, utjelovljenjem svoga Sina i rasvijetlio ovu svetu noć. Njegovim rođenje, nek otjera od vas mine grijeha, a prožne vam srce dobrotu. Amen. Bog je po anđelima vijestio pastirima radost spasiteljeva rođenja. Neki vas ispuni radošću i učini vas svojim blagovjesnicima. Amen. Po utjelovljenju Kristovu Bog je zemlju združio s nebom. Nek vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje i učini zajedničarima nebeske crkve. Amen. Blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas da s vama. Amen. Idite u miru.
Frata, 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 frata